Grupa građana koja se pridružila profesoru Čamilu Jukoviću u subotu na kružnom toku preko puta opštine nije željela davati izjave tog dana, ali je uputila saopštenje za javnost kako bi navode skrenuli pažnju na probleme Čamila Jukovića, našeg sugrađanina, kolegu i prijatelja. Želimo uputiti molbu opštinskim vlastima, posebno uvaženom gradonačelniku Nihatu Biševcu, da odgovore na zahtjeve profesora Jukovića. Ovo je skup podrške ljudi jednom čovjeku, neovisno od njegove političke, nacionalne i bilo koje druge pripadnosti, navode između ostalog u saopštenju, naglašavajući da je bilo ko na mjestu uvaženog profesora jednako bi stali i podržali ga. S obzirom na to da je u javnosti napravljena takva klima, da je skrenut fokus primarnog problema iz cilja izražavanja nezadovoljstva profesora Jukovića, ogradili smo se od političkih partija. Ovdje smo isključivo zbog Čamila Jukovića zahvalni onima koji su mu ikada na bilo koji način pružili podršku, ne ulazeći u nijet i ne sumnjajući u dobru namjeru, ali s ciljem i sa željom da se odgovori na njegove zahtjeve, kaže se u saopćenju grupe građana.